Doviđenja Bosnoj i Hercegovini iz koje Republika Srpska izlazi, poručio Milorad Dodik na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Burne reakcije političkih stranaka iz federacije, potezi iz RS-a podrivaju Dejtonski mirovni sporazum. Na međunarodnoj donatorskoj konferenciji u Briselu prikupljeno više od 1 milijardu evra za pomoć Albaniji poslije novembarskog zemljotresa. Dobro večer u trećem dnevniku. U Banja Luci je u toku posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske sa samo jednom tačkom dnevnog reda. Informacija u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koju je predložila predsjednica RS-a Željka Cvijanović nakon nedavne odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o poljoprivrednom zemljištu. Sjednici je prethodio sastanak stranačkih lidera u RS-u koji su donijeli 8 zaključaka. Sve prati Dejana Šešlija. Dejana, koji su to zaključci i evo šta se trenutno dešava u entitetskom parlamentu? Zaključci još nisu doneseni ni nakon višesatne rasprave jer su i dalje u toku poslanička pitanja kao i odgovori na ta pitanja. Međutim, tih 8 zaključaka koji su donijeti na sastanku koji je prethodio održavanju ove sjednice između ostalog obavezuju predstavnike Srba u državnim institucijama da donesu zakon koji će zapravo izbaciti mandat stranim sudijama u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, a koji će na ta mjesta umjesto stranih sudija imenovati domaće. Također drugi zaključak se odnosi na to da ti isti predstavnici Srba u državnim institucijama neće učestvovati u odlučivanju sve dok se ne usvoji ovakav zakon. Onako je jako interesantno da je upravo ova tema reforme Ustavnog suda nekako ujedinila i ubližila stavove kako vlasti tako i opozicije koji su uglavnom kritičari jedni drugih i oni su otprilike saglasni po pitanju reforme Ustavnog suda da treba izbaciti strane sudije jer su oni, kako kažu, najveći krivci za ove, kako oni navode, antidejtonske odluke koje svakako štete Republici Srpskoj, njenim građanima, njenom integritetu, a sada i njenoj teritoriji. Kao glavnog krivca i jedna i druga strana vidi bošnjačku stranu, prvenstveno stranku demokratske akcije koja kaže da ima uticaj i u dobrim vezama je kako sa međunarodnom zajednicom, tako i tim istim stranim sudijama. Međutim, njihovi stavovi onako nisu, da kažem, slični kada je u pitanju Dodikov poziv na referendum. Opozicija tu smatra da će zapravo poziv na referendum samo raspisivanje Daytona 2 i to nikako neće odgovarati građanima. Evo izjava. Počeo bi ovo sa sljedećim. Goodbye, big welcome, RS exit. Republika Srpska i srpski narod na ovim prostorima nema šanse u Bosni i Hercegovini. Mi smo kategorija koja se mrzi od strane političkog Sarajeva i Bošnjaka, kategorija koja se ne prihvata i kategorija koje žele da unište. O tome zašto je BiH ovakva, zarubljena, neinventivna, nekreativna, nesposobna da gleda lijevo, desno, naprijed, nazad, u nastojanju da obezbijedi priliku i da uradi nešto dobro za svoje građane ili za građane dva entiteta, zašto je nesposobna da osim histerično komunicira sa svojim susjedima, zašto ima potrebu da glumi neku veoma važnu državu, a nije u stanju da riješi bilo šta u korist građana, dalo bi se što šta reći. Najkraće rečeno, ona nikad nije ni dobila pravu šansu da živi život normalne države. Smatram da nije pametno da danas pričamo o referendumima, o odcjepljenjima, o secesiji i o nekim drugim pitanjima NATO ili možemo da ih nabrojimo koliko god hoćete. Za te stvari vjerovatno ima vremena, o tome ćemo da pričamo kada dođe vrijeme. Ovo je možda prilika da riješimo pitanje stranih sudija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Očekujem da će biti dovoljno mudrosti, razuma, razboristosti da se ovo pitanje riješi. Mi u poslaničkom klubu PDP-a ćemo poštovati stavove Narodne skupštine Republike Srpske. Ali isto tako, smo ljudi koji su vrlo oprezni i ne mogu prihvatiti bilo kakav avanturizam u kojoj nema strategije.
U pripremi ovih zaključaka učestvovali su samo stranački lideri u entitetu Republika Srpska, ali ne i bošnjački poslanici koji sjede u ovom entitetskom parlamentu, i to je naravno njima, kako kažu, zasmetalo, jer smatraju da su i bošnjaci trebali svakako da učestvuju u izradi ovih zaključaka. A također oni smatraju da ovo entitetsko tijelo, odnosno ovaj parlament, nije zapravo mjesto gdje se treba raspravljati o ulozi Ustavnog suda i tako narušavati njegov, kako kažu, već nezavistan rad i položaj. Evo izjave. Ustavni sud nije ništa oduzeo nekome ili nekome dao, nego je samo ocijenio povredu, znači ustavnost u ovom dijelu zakona, a pogotovo sad da se bavimo ovom temom i radom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, mislim da nadležnost Narodne skupštine nema da to radi, međutim mi želimo u raspravi da upozorimo, da iznesemo svoje stavove i mi želimo i mislimo da je ovo greška što nisu i predstavnici Bošnjaka učestvovali u ome kolegi u pripremi današnje sjednice, jer smatramo da po bilo kojoj političkoj temi i bilo kojoj drugoj možemo dati svoj doprinos. Naglasit ću i to da u ovih 8 zaključaka o kojima već više časova raspravljaju narodni poslanici, ni jedan ne podrazumijeva referendum, iako je član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SNSD-a na početku i na kraju svog uvodnog obraćanja pozvao na referendum. Što se tiče samog ishoda glasanja, po onakoj onoj strukturi glasova, izvjesno je da SNSD sa svojim strankama koje su zapravo okupljene oko SNSD-a svakako ima većinu kada je u pitanju odlučivanje, a da je danas iz situacija nešto drugačija s obzirom da je sasvim izvjesno da će ovakve zaključke podržati i opozicija. Ono što je još Milorad Dodik dodao jeste da će ovi zaključci krajem sjednice biti dostavljeni parlamentu Bosne i Hercegovine, a ukoliko ih Bošnjaci ne budu prihvatili, da će svakako naredni korak biti taj referendum. Dejana, hvala ti za uključenje u Treći dnevnik. Sa sjednice entitetskog parlamenta izvijestila je za Treći dnevnik Dejana Šešlija. Visoki predstavnik Valentin Incko kazao je za N1 da je ubijeđen da do referenduma o odcjepljenju RS-a neće doći, a ako bi se i desio, ne bi imao zakonske validnosti. Ne stišavaju se ni reakcije političkih stranaka iz federacije. Svi su saglasni da potezi iz Republike Srpske podrivaju Dejtonski mirovni sporazum. Posljednji potezi iz RS-a i zaključci kojima se predlaže odbacivanje odluka Ustavnog suda BiH i visokog predstavnika, zahtjev za usvajanje zakona o prestanku mandata stranih sudija, direktne su prijetnje teritorijalnom integritetu i suverenitetu Bosne i Hercegovine, jasan je član predsjedništva BiH, Šefik Džaferović. Smatra da do trenutne krize ne bi došlo da je ranije reagovao OHR na slične situacije. Bosna i Hercegovina je postojala i prije Dejtonskog mirovnog sporazuma, ona će nastaviti svoje postojanje. Jedino što može da nestane ukoliko se potkopa Dejtonski mirovni sporazum je ono što je nastalo u Dejtonu, a to su entiteti prije svega. Iz DF-a poručuju da su posljednji potezi člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika o Ustavnom sudu, ali i izbornom zakonu, gdje mu se pridružio lider HDZ-a BiH Dragan Čović, igranje sa vatrom i hodanje na ivici mogućih sukoba. Igroka se nastavlja, sve bi to možda bilo i zabavno da nema obilježje državnog udara, da ne dovodi do visokog nivoa uznemirenosti građana i da ne ugrožava međunarodni mir, odnosno mir u Bosni i Hercegovini, odnosno mir i sigurnost u regionu. SDP očekuje da će pravosudni organi procesuirati sve odgovorne za pokušaj rušenja ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Istog stava su i socijaldemokrati Bosne i Hercegovine. Poziv tužilaštvu BiH da reaguje na ovako flagrantno kršenje presuda Ustavnog suda, jer za to ima dovoljno osnova. Ako se u ovoj zemlji može osuditi neki siromašni čovjek što je ukrao 3 metra drva za ogrjev svoje porodice, zamislite kako bi kaznu trebao dobiti čovjek koji krši Ustav BiH. U SBB-u smatraju da će se trenutna kriza završiti kao i prethodne, te da se sva pitanja moraju rješavati institucionalno. Moja poruka gospodinu Dodiku je sljedeća. Nemojte provincijalizirati ni sebe, niti predsjedništvo BiH, niti Bosnu i Hercegovinu, tako što ćete svaki 7 dana ići u Beograd po svoje mišljenje. Mi očekujemo da sve probleme rešavamo dijalogom, razgovorom, jer bez toga nema izlaska iz bilo koje neugodne situacije. Hrvatska stranka BiH traži reakciju susjedne Hrvatske kao potpisnice Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ona šuti i kao članica Evropske unije, iako predstavništvo Unije u BiH s pravom ukazuje kako su odluke Ustavnog suda BiH konačne i obavezujuće i kako dovođenje u pitanje odluke Ustavnog suda znači narušavanje vladavine prava,
temeljnog načela demokratskih društava. Na potezu je međunarodna zajednica. Da li će se reakcija OHR-a svesti na zabrinutost ili će se odvažiti na konkretnije korake? O ovome govorimo i u nastavku dnevnika. Naši gosti su u Sarajevu Nihad Čolpa, predsjednik Građanskog saveza. Dobroveče. Dobroveče i hvala na poziv. U Banja Luci, Ramiz Salkić, potpredsjednik Republike Srpske. Dobroveče. Dobroveče vama i gledalcima. I u Radničkom studiju Božo Skopljaković, predsjednik Hrvatske stranke Bosne i Hercegovine. Dobro vam veče i dobrodošli u treći dnevnik. Dobroveče i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Prvo ćemo do Banja Luke i gospodina Salkića. Gospodine Salkiću, vaš komentar na današnje dešavanje u Banja Luci. Po svako ko ima priliku da posmatra ono što se dešavalo danas i što se dešava večeras u Narodnoj skupštini, trebao bi biti zabrinut, jer ono što se dešava nije dobro za građane ove zemlje, nije dobro za Bosnu i Hercegovinu. Ove poruke koje večeras, odnosno danas imamo priliku čuti u Narodnoj skupštini, su poruke koje ugrožavaju Dejtonski mirovni sporazum, poruke koje ugrožavaju mir i stabilnost, i sigurno nakon ovakvih sjednica kako se dešavaju u posljednje vrijeme u Narodnoj skupštini, sigurno da će biti manje građana u ovoj zemlji, jer ovo što se dešava jeste ozbiljno uznemiravanje javnosti i ozbiljno podrivanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Dakle, danas smo imali direktne pozive na kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma, direktne pozive na separatističke aktivnosti, podjelu ove zemlje, i krajnje vrijeme, dakle, da institucije Bosne i Hercegovine, koje su zadužene da štite ustavni poredak, da reagiraju, a već odavno je trebala međunarodna zajednica koja ovdje je personificirana kroz visokog predstavnika da reagira i da zaštiti mirovni sporazum, jer on je danas ovdje u Narodnoj skupštini ugrožen. O reakcijama ćemo upravo u nastavku. Gospodine Skopljakoviću, što vi kažete na reakcije na ova dešavanja u Banja Luci? Pa izgleda je ovdje potrebno ponovno napomenuti da sve ovo što se dešava i pozivi političara iz Republike Srpske da se poštuje Dejtonski mirovni sporazum su zaista prazne riječi, jer ukoliko se ne poštuju odluke Ustavnog suda, kako se onda može poštivati i Dejtonski mirovni sporazum? Naravno, potrebno je napomenuti i to da je iz Dejtonskog mirovnog sporazuma proizišao i Ustav Bosne i Hercegovine, a u Ustavu Bosne i Hercegovine u članku 6 definiran je i Ustavni sud sa svojim nadležnostima, i Ustavni sud sigurno ne bi donio na ovakvu jednu odluku da ona nije u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Stoga je potrebno zaista poručiti političarima u Republici Srpskoj da se ponovno vrate i pogledaju i poštuju Dejtonski sporazum, a ne da stvaraju jedan nemir građanima, među građanima, i zaista je potrebno pozvati na jedno smirivanje strasti i da građani mogu biti mirni, jer sve ove su igre, zaista igre u jednoj predizbornoj svrhe, kako bi se osigurale pozicije za predstojeće općinske izbore. Gospodine Čolpa, da li su u pitanju igre? S jedne strane pozivi na poštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, s druge strane pozivi na referendum. Referenduma nema među zaključcima sa sastanka prije današnje sjednice. O čemu se radi? Kako vi to komentarišete? Prvo, ne može zajedno poziv na poštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i referendum, jer to je mir i rat. I to ne može, treba sad taj koji to govori, treba se dogovoriti sam sa sobom, premda mi znamo šta on želi. Prave razmjere ovoga što događa u Banja Luci i nivo ozbiljnosti znaćemo u narednim danima, pogotovo u trenutku kada vijeće ministara na čelu sa gospodinom Milanom Tegeltijom bude trebalo da usvoji novu odluku o privremenom finansiranju. Jer ako se ne usvoji odluku o privremenom finansiranju, mnogi kadrovi SNSD-a će ostati bez plata. I onda ćemo znati koliko je odlučan Milorad Dodik SNSD da vrši blokadu državnih institucija, i ako se to dogodi, onda možemo sjesti gazmestana kada je Slobodan Milošević rekao ješite korijene. Međutim, svi koji zastupaju te politike ješite korijene za neke više ciljeve trebaju se sjetiti Slobodana Miloševića da je on u vrećama nosio pare na Kipar i Rusiju, a narod je ostao godinama da jede korijene.
Jedan od zaključaka je upravo blokiranje rada državnih institucija. Vi mislite da neće doći do toga kod odluke o privremenom finansiranju? Ja vjerujem da neće. Nadam se. Naravno, ukoliko se večeras izglasaju ovi zaključci. Sve ovo što se događa u Narodnoj skupštini RS-a, u odnosu na 90. godine imamo dvije olakšavajuće okolnosti. Prvo, iza ovih politika koje rade na podjelu Bosne i Hercegovine stoji više Jugoslovenska narodna armija, četvrta vojna sila. I druga okolnost koja je dobra po nas je povelja Ujedinjenih nacija, član 5, jer je ovdje na snazi mirovni sporazum i sve države moraju provesti vojnu intervenciju ukoliko se krši mirovni sporazum kao što je u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je to olakšavajuća okolnost i da građani ne trebaju toliko brinuti u narednom periodu, ali odgovor na sve je odluka o privremenom finansiranju koja treba da se donese nakon novog kvartala januar-mart. Gospodine Salkiću, što mislite o potencijalnom odlasku stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Da li je Bosna i Hercegovina spremna na to? Da li je sada trenutak ili bismo trebali čekati da uđemo u NATO ili Evropsku uniju? Prvo, situacija je tu potpuno jasna. Dakle, članovi Ustavnog suda koji dolaze kao imenovani od strane predsjednika Evropskog suda za ljudska prava su tu na osnovu Dejtonskog mirovnog sporazuma i mi možemo u parlamentu Bosne i Hercegovine da usvojimo zakon, ali kad dođe vrijeme za to sigurno da još uvijek mi nismo u situaciji da možemo se osloniti sami na svoje snage, imajući u vidu kako funkcionišu određene državne institucije na bazi i preglasavanja, a i postupaka koji nisu u interesu građana. Ovdje želim kazati jednu stvar koja je zapravo uzrok svih ovih apelacija pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine, a to je sistemska diskriminacija i neravnopravnost Bošnjaka u procesu donošenja odluka u ovom entitetu. Da Bošnjaci imaju mehanizme u Narodnoj skupštini i da imaju mehanizme u Vijeću naroda kakve imaju drugi konstitutivni narodi u federaciji kroz Dom naroda, sigurno da ne bi ovi zakoni bili ni usvojeni u Narodnoj skupštini i u Vijeću naroda u ovom entitetu, tako da ne bi bilo ni apelacija. Dakle, sve ove apelacije... Predstavnici Bošnjaka čak ni danas nisu bili pozvani na konsultativni sastanak, jel da? Pa naravno, tako je. Ovdje, dakle, Bošnjaci se isključuju iz svih procesa, ali molim vas da završim misao, dakle, da Bošnjaci imaju mogućnost da utiču na donošenje zakona u ovom entitetu, kako recimo imaju Hrvati u federaciji. Nijedan od ovih osporenih zakona, ni zakon o Danu Republike Srpske, ni zakon o praznicima, niti zakon o katastru i premjeru, niti zakon o poljoprivrednom zemljištu i mnogi drugi zakoni ne bi bili ni usvojeni u ovakvom obliku da mi imamo pravo. Međutim, mi nemamo mogućnosti da zaštitimo naše interese i zato su ove apelacije prema Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine koji ima obavezu da štiti ustavni poredak, da štiti interese države i građana koji žive u ovoj zemlji. Dakle, suštinski problem i ključni problem jeste asimetrična rješenja u ustavima entiteta. Čim se riješi pitanje asimetričnih rješenja u ustavima entiteta i čim mi budemo imali mogućnost ovdje da kroz donošenje zakona zaštitimo naše interese, sigurno da onda mogu i otići sudije Ustavnog suda koji nisu iz Bosne i Hercegovine. Gospodine Skopljakoviću, kako komentarišete dogovor Čovića i Dodika da se na neki način veže reforma Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i izbornog zakona naše zemlje? Pa već sam spomenuo u samom uvodu da su te dvije strane koje su zaista došle do zida i u nedostatku ideja, jedni će se držati sada promjena i zahtjeva za promjenama Ustavnog suda, a drugi za izmjenama izbornog zakona. Ovdje bi se samo malo referirao na izlaganje gospodina Salkića i u potpunosti ga podupirem i razumijem da
je u RS-u potrebno uspostaviti sustav odlučivanja kao što je to u Domu naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine. I iz ovoga se sada vidi da zahtjevi i promjene nadležnosti Doma naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine zaista ne bi trebalo dirati i došli bismo u identičnu situaciju kao što se nalazimo sada u Republici Srpskoj. Jer donošenje zakona na razini entiteta koji nisu u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine je zaista nedopustivo i postavlja se pitanje koliko to zakona još imamo koji nisu usklađeni sa Europskom unijom kada nismo u stanju uspostaviti domaće zakone sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Gospodine Čolpa, Milorad Dodik, član predsjedništva države Bosne i Hercegovine, poziva političare iz Republike Srpske da ne poštuju odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Kako to komentarišete? To je udar na zadnju instancu u Bosni i Hercegovini koja je ravnopravna za sve u Bosni i Hercegovini. Jer Milorad Dodik i Dragan Čović, oni se osjećaju ugroženi, a ako su ravnopravni s nekim. Sve druge institucije u Bosni i Hercegovini većinom su na paritetu gdje udruženi snagama Dodik i Čović preglasavaju sve druge građane Bosne i Hercegovine i njihove krajnje namjere su da od Bosne i Hercegovine naprave neuspješnu državu, to jest državu koja ne može provoditi svoje zakone. I sad evo možemo navesti primjer kada ne bi, evo ako se ustavne sudije, ako ne budu strani ustavne sudije kod nas i nakon što su preuzeli sve institucije u slučaju neke pobune u entitetu RS, država neće imati snage, bit će veoma slaba da legitimno provede silu kako bi spriječila neku eventualnu eskalaciju. To je krajnji cilj politika Dodika i Čovića, neuspješna država kako bi mogli ostvariti svoje ciljeve na lakši način nego što trebalo neki drugi put. Vi ste na neki način dali već svoju prognozu šta će biti sa ovim zaključcima ukoliko se donesu. Kažete da je negdje njihov vijek trajanja po vašem mišljenju vjerovatno do prve odluke o privremenom financiranju. Idemo do gospodina Skopljakovića. Evo, rok za ispunjavanje ovih zaključaka ukoliko budu doneseni večeras je 60 dana. Šta će se onda desiti? Koja je dalje procedura? Ove zaključke treba zaista uzeti i ozbiljno razmotriti, ali smatram da ti zaključci neće imati značajnijeg utjecaja na sam život građana u Bosni i Hercegovini, jer je ovo pokušaj političara u nemogućnosti da dođu do nekih rješenja, da na ovakav način djeluju i pritišću na domaće institucije. Nedopustivo je da se sa Ustavnim sudom ponaša na ovakav jedan način, jer Ustavni sud je taj koji zaista štiti interese naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, a dokaz tomu je i da su prilikom donošenja odluke o konstitutivnosti naroda dva suca, ustavna suca Hrvata i dva ustavna suca Srbina su glasali protiv konstitutivnosti naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine i da nije bilo ustavnih sudaca stranaca, mi sada ne bismo bili konstitutivni na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Gospodine Salkiću, za kraj isto pitanje i za vas. Po vašem mišljenju, šta će se desiti kroz narednih 60 dana ukoliko ovi zaključci budu usvojeni večeras? Pa prije svega ja smatram da ove zaključke treba krajnje ozbiljno shvatiti, jer oni su samo dio kontinuiteta politike Milorada Dodika koji provodi dakle jedan tihi proces secesije, provodi jedan tihi separatistički proces. Svako pojednostavljivanje ove situacije je na štetu građana i na štetu države Bosne i Hercegovine. Mislim da ovi zaključci se neće moći realizirati, ostaje samo pitanje koji će sljedeći koraci biti Milorada Dodika i oni koji njega podupiru. Naravno, institucije ukoliko snažno reaguju, ukoliko budemo imali ozbiljnu i snažnu reakciju predstavnika međunarodne zajednice, njihovi narodni koraci će biti reteriranje i odustajanje od daljih procesa. Ukoliko aktivnosti i reakcija državnih organa i međunarodne zajednice budu slabi, oni će biti ohrabreni da nastave ove aktivnosti. Ono što smo danas mogli da čujemo jeste da su neki ljudi ubijeđeni
u ovaj proces koji provode, da je to historijski proces, da je ovo historijski trenutak. Sam Milorad Dodik je rekao da on osjeća da je on taj koji može povesti ovaj entitet u nezavisnost i da je spreman da se žrtvuje, spreman da podnese žrtvu. Ozbiljne su to riječi izgovorene u sali Narodne skupštine i to bi svi u ovoj zemlji trebali ozbiljno shvatiti, jer njihovi postupci mogu nas sve zajedno koštati mira i stabilnosti. Gospodo, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za gledaoce Federalne televizije. A predstavnici pravosudnih institucija, a ni međunarodni zvaničnici, nisu htjeli komentarisati zahtjeve iz RS-a. Uloga tužilaštva Bosne i Hercegovine u vladavini prava, ratni zločin, organizovani kriminal i korupcija, teme su o kojima će se dogovoriti u okviru tužilačkog koleđa koga organizuje državno tužilaštvo sa evropskim partnerima. Poštivanje odluka Ustavnog suda BiH i antidejtonsko i antidržavno djelovanje naišli su na muk iz tužilaštva BiH. Premda je to krivično djelo, evidentno je da to većinu nije briga, niti se praksa pokazuje, tom činjenicom zamaraju. Nikoga očito ne brine niti hoće li se i kako klima koja dolazi iz Republike Srpske odraziti na rad pravosuđa u cjelini. Zbog nedovoljnog broja procesuiranih slučajeva trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini, Sjedinjene države zaprijetile su ukidanjem pomoći od 40 milijuna dolara godišnje. Vlastima naše zemlje daju 10 mjeseci da poprave status da bi finansiranje bilo nastavljeno. Iz Ministarstva sigurnosti BiH tvrde da nema razloga za zabrinutost, te da je već usvojena strategija za suprotstavljanje trgovini ljudima u našoj zemlji. 300.000 maraka nestalo iz kase Regulatorne agencije za komunikacije BiH, potvrdili su iz ove institucije. Kako navode, uočili su određene nepravilnosti u radu zaposlenika, te su poduzeli odgovarajuće mjere. Pokrenut je disciplinski postupak, te su obavješteni istražni organi, a predmet je poslan u državno tužilaštvo. Više informacija za javnost imat će po okončanju istrage. Ni današnji sastanak gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića sa gradskim vijećnicima nije donio rješenje za financijsku deblokadu grada uzrokovanu neusvajanjem budžeta i odluke o privremenom finansiranju. Gradonačelnik i grupa vijećnika predlažu usvajanje odluke o privremenom finansiranju i nastavak razgovora o budžetu, dok većina u gradskom vijeću koju čine SDA, ASDA i SBB i dalje insistira na raspravi o prijedlogu budžeta. Nova sjednica zakazana je za ponedjeljak. Zbog uzajamnih blokada nadležnih, direktne posljedice trpe najmanje 5.000 građana. Na međunarodnoj donatorskoj konferenciji Zajedno za Albaniju, održanoj u Briselu, prikupljeno je ukupno 1,15 milijardi evra za pomoć toj zemlji poslije zemljotresa koji ju je pogodio u novembru. Na konferenciji su učestvovali predstavnici Evropske unije, zemalja članica i partnera sa Zapadnog Balkana, predstavnici međunarodnih organizacija i međunarodnih financijskih institucija, uključujući UN i Svjetsku banku. Evropska komisija obećala je 100 miliona evra, dok je Srbija od zemalja iz regije obećala najveću pomoć od 2 miliona evra. Hrvatska će Albaniji donirati 1 milijun evra za obnovu infrastrukture u zdravstvu i obrazovanju. Crna Gora je najavila pomoć od 200.000, Sjeverna Makedonija 100.000, Kosovo 200.000, a Bosna i Hercegovina 50.000 evra. Ministri spoljnih poslova zemalja članica Evropske unije na sastanku u Briselu su postigli dogovor o pokretanju nove operacije na Sredozemnom moru s ciljem implementacije embarga na uvoz oružja u Libiju, koji su uvele Ujedinjene nacije. To je ocijenjeno i u Briselu važan politički dogovor o situaciji u krizom zahvaćenoj Libiji. Nakon dugotrajne rasprave donesena je odluka kojom će Evropska unija zauzeti konkretniju ulogu u toj regiji. Ništa nije nedostižno sve dok postoji politička volja, kazao je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell. Dodao je da će 20. marta biti konačna operacija Sofija koju Evropska unija provodi na Sredozemnom moru s ciljem borbe protiv krijumčarenja ljudima i ilegalnih migracija. Složili smo se da pokrenemo novu operaciju na Sredozemnom moru, dok će operacija Sofija zvanično biti okončana 20. marta. Cilj nove operacije će biti implementacija embarga na oružje koji je uvelo Vijeće sigurnosti UN-a. Operacija će se sastojati od zračnih, satelitskih i pomorskih sredstava, a ratni brodovi će služiti kao osnova radarske kontrole zračnog prostora. I zanimljivost pred kraj dnevnika, oko 500 ljudi u Novosibirsku, Rusiji, tokom vikenda je na izuzetno niskim temperaturama gradilo iglo. Dio je to tradicionalnog godišnjeg takmičenja. Nagrade se dodjeljuju na osnovu toga koliko su igloji kvalitetno sagrađeni, ali i na osnovu toga koliko lijepo izgledaju.
Toliko u trećem dnevniku večeras. Za kraj pogledajte prognozu vremena, a onda i sportske vijesti. Hvala vam na pažnji i laku noć. Sutra u Bosni se očekuje postepeno oblačenje od ranih jutarnjih sati. Lokalno će pasti i slaba kiša. U Hercegovini pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, na jugu do 6. Najviša dnevna od 6 do 11. Na jugu do 18 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U srijedu pretežno oblačno. U drugoj polovini dana u nizinama se očekuje kiša, a u višim područjima snijeg. U četvrtak u većem dijelu Bosni i na sjeveru Hercegovine se očekuje susnježica ili snijeg. Pretežno sunčano u krajini i u većem dijelu Hercegovine. U petak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Većina stanovništva će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. Hvala na pažnji i doviđenja.